Krnjavarska dramska scena Prosvjeta godinama ostvaruje zapažene rezultate na takmičenjima. Ništa manje nije bilo ni na 21. festivalu omladinskih pozorišta Republike Srpske, gdje su nagrade za glumačko ostvarenje u predstavi Od tebe nikad ništa dobili Vuk Karanović, Maja Kitić i Lana Zec. Mislim, meni je ovo sad prva nagrada što se tiče glume. Dobijali smo više nagrada za predstavu, ali meni kao pojedincu je ovo prva nagrada. U predstavu Od tebe nikad ništa igram ulogu momka koji želi da izvrši samoubistvo, ali kapiten tima uspijeva da me odvrati od te odluke i postajem jedan od košarkaša. Za mene ova nagrada znači mnogo. Ovo je druga nagrada u pozorištu koju sam osvojila. Znači mi mnogo kao jednom glumcu koji se trudi i koji voli ono što radi i koji će možda nastaviti glumačku akademiju. Predstava Od tebe nikad ništa rađena je po autorskom tekstu i režiji Brankice Radonjić uz tehničku podršku Siniše Tešanovića. Zahvalni su što lokalna zajednica već godinama unazad prepoznaje i cijeni njihov rad. Ova sedmica je nama značajna zato što je 27. novembar Međunarodni dan dramskog odgoja i tim povodom načelnik je upriličio i ovaj susret sa nagrađenima, a svakako pored Maje, Lane i Vuka ja sam izuzetno ponosna na cijelu ekipu predstave Od tebe nikad ništa, svih 18, ali naravno i na sve ostale mlađe članove koji će tek imati prilike da se pokažu na ovakvim festivalima. Cilj lokalne zajednice, kaže načelnik Darko Tomaš, jeste da se uspjesi mladih ljudi uvijek promovišu. Ovo troje mladih ljudi, ali i svi njihove kolege iz tima su zaslužile da se za njih čuje, ali su oni do sada prije svega svojim uspjesima i u nastavnim i u van nastavnim aktivnostima doprinijeli da mi u gradu ovdje već znamo i ko su oni i čim se bave. Ono što želim prije svega jeste svima njima, a prije svega Brankici Radonjić kao umjetničkom rukovodiocu da čestitam na uspjesima koje ostvaruju svaki put kad bilo gdje predstavljaju našu lokalnu zajednicu. A sljedeće godine čast da ugosti pozorišna ostvarenja iz cijele Republike Srpske pripala je upravo Prnjavoru, koji će biti domaćin 22. festivalu omladinskih pozorišta Srpske. Pored toga, prnjavorska dramska scena u martu 2023. godine proslavit će 20 godina uspješnog rada promocijom fotomonografije, ali i brojnim drugim manifestacijama.